Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Radio Televizije Gradiška. U današnjem izdanju Hronike donosimo. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Srbije Tomislav Momirović je posjetio Novu Topolu. U razvojnoj agenciji Gradiška predstavljene mogućnosti podrške preduzetništvu. Ni ovogodišnja sezona nije dobro počela za pčelare. Kulturno-umjetničko društvo Mirkovo kolo realizovalo projekat Jedan privatnik, jedan par Popančića. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić i ministar unutrašnje i spoljne trgovine Srbije Tomislav Momirović razgovarali su danas u Novoj Topoli o unapređenju trgovinske i svake druge saradnje. Sastanku je prisustvovao i gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić. Po svim pitanjima od spoljne trgovine do spoljne politike, Republika Srpska će uvijek biti na strani Srbije, izjavio je ministar trgovine i turizma Srpske Denis Šulić novinarima u Novoj Topoli nakon sastanka sa ministrom unutrašnje i spoljne trgovine Srbije Tomislavom Momirovićem. Šulić i Momirović su u Novoj Topoli razgovarali sa gradonačelnikom Gradiške Zoranom Adžićem i obišli Dom kulture Srbije, za čiju izgradnju je prije 3 godine vlada Srbije donirala 250.000 evra. Želja nam je da sve firme koje dolaze u Republiku Srpsku iz Srbije otvaraju svoja predstavništva u Republici Srpskoj. To je ona naša intencija i drago mi da gospodin Momirović, ministar, razumije to, razumije ono što je Republika Srpska i ono što je poruka ovog sastanka sa naše strane je da Republika Srpska će uvijek stojati na strani Srbije u svakom pitanju od trgovine do spoljne politike i uvijek će moći računati na nas kao za saveznika, jer ako bi Republika Srpska izdala Srbiju, to znači da bi izdali i sami sebe i to se neće desiti. I dok imamo rukovodstvo sa jedne strane gospodina Dodika, sa druge strane gospodina Vučića, siguran sam da će imati mnogo, mnogo ovakvih projekata kao što je ovaj u Gradišci. Momirović je posjetio da je vlada Srbije donirala i sredstva za izgradnju vrtića za oko 200 djece u Gradišci. Nama je jako važno da pošaljemo jasan signal, da ljudi ostanu ovde, da se razvija ekonomija kako u Srbiji, tako i u Republici Srpskoj. Kao što je kolega Šulić rekao, mi smo praktično jedno. Nema razlike između Niša, Beograda, Banja Luke, Gradiške. Ali moramo da prepoznamo i trenutna politička dešavanja u Evropi i svetu. Moramo da nađemo način u ovim specifičnim uslovima izazvanim ratom na istoku Evrope, da nađemo prostor za dalji ekonomski rast, za dalji razvoj, za nove investicije, za rast plata i penzija i mi ćemo zajedničkim snagama uz pomoć naših predsednika uspeti da obezbedimo nove investicije, da obezbedimo bolje trgovinske veze, kako od Srbije i Republike Srpske, tako i cele Bosne i Hercegovine, jer moramo u uslovima, kad imamo rat u Evropi, kada su pokidane linije snabdevanja, da obezbedimo razvoj za naše građane i zato sam zahvalan ministru na ovom snažnom impulsu da dodatno relaksiramo granične procedure i nadam se da će i na institucijama, zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine prepoznati tu inicijativu, jer bez relaksiranih graničnih procedura nema i razvoja trgovine. Adžić je zahvalio Momiroviću na posjeti Gradišci te naglasio da gradiški privrednici imaju razvijenu robnu saradnju sa Srbijom. Moram još jednom da se zahvalim vladi Republike Srbije, gospodinu Vučiću, za jednu donaciju u ovom ovde prelijepom kulturnom centru u Novoj Topoli, koji nije kulturni centar samo za Novu Topolu, nego za čitavo Lijepče polje. Isto tako da se zahvalim i za donaciju za izgradnju vrtića u Gradišci, zaista jednog prelijepog objekta gdje smo otvorili 200 mjesta za naše mališane, ali u svakom slučaju da kažemo da smo spremni za saradnju, da imamo niz povezanosti sa Srbijom, prije svega kroz naše sljedeće projekte, a to je Gradiška Srpska Varoš i Gradiška Mali Beograd. Moram reći svima ovde da Gradiška je krajem 19. i početkom 20. vijeka nosila naziv Mali Beograd zbog raznih povezanosti i društava, privrednih i prosvjetnih i kulturnih i zaista povezanosti i ljudi koji su odlazili na školovanje u Beograd, vraćali se u Gradišku i učvršćivali te veze. Gradonačelnik Adžić je dodao da će Gradiška i dalje u privrednom, kulturnom i svakom drugom pogledu biti usmjerena ka Srbiji i Beogradu.
U cilju pružanja značajnije podrške preduzećima sa prostora Gradiške, Razvojna agencija Gradiška organizovala je prezentaciju pod nazivom Mogućnosti razvoja poslovanja za lokalne preduzetnike. Predstavljene su mogućnosti koje nudi Evropska mreža preduzetništva te prednosti korišćenja solarne energije za preduzeće i uslovi za izgradnju solarnih elektrana. Kroz 10 godina koliko djeluje Evropska mreža preduzetništva, podržano je više od 2.500 domaćih preduzeća, uglavnom kroz organizovanje poslovnih susreta, privrednih misija, radionica, ali i savjetodavnu podršku od strane domaćih i inostranih stručnjaka. Učesnicima prezentacije u Gradišci predstavljene su mogućnosti koje se pružaju domaćim privrednicima da aktivnije uzmu učešće u projektima koji se finansiraju sredstvima iz evropskih fondova. Koncept mreže funkcioniše preko tri stuba podrške. To su pre svega savjetodavna podrška, podrška na unapređenju inovativnih kapaciteta preduzeća i podrška u internacionalizaciji poslovanja. Interesovanje učesnika izazvala je i prezentacija koja upućuje na prednosti korišćenja solarne energije za privredne subjekte. Iz banjalučke firme Stella Energy ističu da je solarni potencijal u Bosni i Hercegovini vrlo značajan, te da su njegovi kapaciteti u Bosni i Hercegovini izuzetno malo iskorišteni. Mislimo da je to pogotovo za one privrednike koji se bave određenom vrstom proizvodnje koja iziskuje velike količine energije, da je solarna energija jedna od najboljih rješenja koje mogu da imaju unutar svoga poslovanja. Naravno, tu su i dosta drugih pogodnosti i benefita koje mogu da imaju, naravno, putem dostupnih fondova ukoliko prave solarnu elektranu za svoje potrebe. Naravno, tu su i benefiti kod izvoza na strano tržište, pogotovo za tržište Evropske unije. Barišić ističe da će privrednici u Bosni i Hercegovini koji imaju namjeru investirati u izgradnju kapaciteta na bazi solarne energije imati podršku ne samo firmi koje se bave projektovanjem i instalisanjem kapaciteta, nego i nadležnih institucija koje su na razne načine omogućile dostupnost informacija u vezi sa aktualnim zakonskim regulativama koje se tiču ovog sektora. U Razvojnoj agenciji Gradiška ističu zainteresovanost lokalnih privrednika za ovakvim skupovima na kojima mogu čuti vrlo važno i korisne informacije koje mogu doprinijeti unapređenju njihovog poslovanja. Cijeneći sva iskustva koje mi imamo i rezultate koje smo postigli, mi iz godine u godinu imamo sve više i više interesa za ovakvim projektima. Jednostavno ti neki modeli i principi poslovanja gdje vam neko da 50% grant sredstava, svakako je puno bolje nego 100% kredita. Tako da kada god smo organizovali ovakve događaje, velika je bila zainteresovanost. Ne vezano da li se to samo radilo nekim klasičnim prezentacijama samih javnih poziva ili nekih drugih instrumenata i mehanizama. Povećanu zainteresovanost investitora za ulaganje u poslovne zone lokalne zajednice nastoje da prate i u sektoru obrazovanja. Mnoge su obrazovne programe prilagodile potrebama privrede. Laktaši u naredne 2 godine tek trebaju da dobiju srednju školu. U uslovima kada je upisanih đaka sve manje, mnoge sredine imaju problema kako sačuvati postojeći broj učenika i funkcionisanje srednjih škola. U laktašima situacija bitno drugačija. Tačno je da ima u mnogim školama i manjak učenika, ali trenutno iz laktaša škole u Banja Luci jednim manjim dijelom u Gradišci pohađa negdje oko 1400 đaka. To je ozbiljan, da kažem, broj đaka i naš nije interes, naravno, da svi đaci sutra izaberu da idu u školu laktaša, jer sigurno da im neće odgovarati neke, da kažem, smjerovi i ostalo, ali im je cilj da 1/3 đaka sutra pohađa srednju školu u srednjoškolski centar u laktašima. Mi smo lokalna zajednica koja ima pozitivan prirodni priraštaj, povećava se broj stanovnika, smatramo da je to za dugoročan razvoj neophodno. Za razliku od laktaša u Srbcu iz godine u godinu smanjen je interes za upis u centar srednjih škola Petar Kočić. Osnovci 9. razreda iz rubnih dijelova opštine uglavnom školovanje nastavljaju u Gradišci ili Derventi. Otvaranje nove srednje škole u laktašima, taj trend će nastaviti, kažu u opštinskoj upravi i nastoje pronaći rješenje. Zaista moramo tražiti nove načine, iznaći nove smjerove i po cijenu da angažujemo nove kadrove. Inače, naš srednjoškolski centar je prošao, da kažem, na jednom vrlo bitnom projektu, čija ukupna vrijednost je negdje oko tog projekta 400.000 maraka, koje će sredstva će omogućiti i opremanje prostora, a i nabavku mašina, znači za tehničare CNC operatere, što je vrlo aktuelno i atraktivno zanimanje i to će biti jedan, da kažem, od metoda.
U Gradišci bez bojazni da će doći do smanjenja broja srednjoškolaca, dualni model obrazovanja koji su započeli među prvim pokazao se potpuno opravdanim i efikasnim. Grad Laktaši zaista imaju razvijenu privredu, imaju nekoliko poslovnih zona, odnosno prostora gdje se radi intenzivna privredna izgradnja, gdje dolaze i domaći privredni subjekti, ali i ino partneri koji realizuju svoje razvojne projekte i u svakom slučaju podržavam tu ideju i to je dobro za grad Laktaše, a ja sam ubijeđen da Gradiška srednjoškolici će ići u svoje srednje škole i tu su imaju i svoju perspektivu zapošljavanja u privredne subjekte kojih je sve više i svakog dana sve više i više na prostoru grada Gradiške. Školovanje kadrova potrebnih privredi i lokalno povezivanje podržava i Evropska unija. Prije 2 godine sa više od 550.000 maraka podržala je formiranje i opremanje Centra za istraživanje i razvoj drvoprerađivačkoj industriji, koji omogućava brojne usluge za razvoj i poslovanje kompanija u drvoprerađivačkoj industriji, te doprinosi stvaranju novih i visokokvalitetnih radnih mjesta na području Gradiške, Srbca, Laktaša i Kozarske Dubice. Pratite Hroniku Radio Televizije Gradiška. Republička fitosanitarna inspekcija zabranila je uvoz 1258 voćnih sadnica porijeklom iz Turske jer pošiljku ne prati potrebna dokumentacija i fitosanitarni sertifikat zemlje porijekla izvoznice, čime nisu ispunjeni zakonom propisani uslovi za uvoz. Rješenjem Republičkog fitosanitarnog inspektora zabranjen je uvoz i naređeno je uništavanje bilja u prisustvu i pod nadzorom nadležnog inspektora. Iz Inspektorata Republike Srpske navode da je kvalitet sjemena poljoprivrednog bilja, sadnog materijala, đubriva i ostalog repromaterijala osnovni preduslov za postizanje visokih i kvalitetnih prinosa, zbog čega inspekcija kontinuirano nadzire njegov uvoz, ali i unutrašnji promet. Ni ova sezona nije dobro počela za gradiške pčelare. Niske temperature zarobile su pčele u košnicama, a najavljeni mraz prijeti da će im uništiti prvu pašu. Pčele i rad oko njih su već nekoliko godina osnovno zanimanje Saše Tomića, iz koga crpi sredstva za egzistenciju cijele porodice. Trenutno ima 130 društava koje svakodnevno obilazi i provjerava i brine o njima, ovih dana i više zbog niskih temperatura. Kako kaže, u košnicama se vodi prava borba. Pčele nastoje da održe temperaturu od 37 stepeni, zbog čega troše više meda. Pokrenule su veliku količinu legla i sad jednostavno dolazi do velike potrošnje meda u košnicama koje su one nešto malo iskupile. Ali jednostavno to nije dobro jer može doći do opet povratka pčela u klube. Sav onaj vanjski dio legla koji ostane mimo klube, ta smrzneća se i doći do gubitaka mladih pčela. Onda još tu pčelima i dodatni posao, treba to te mrtve mlade pčele iz legla izbaciti napolje iz košnica, tako da ovo što se dešava apsolutno ne ide u prilog pčelarima. Još se najavljuju i neki mrazovi, možda je već od onog prethodnog mraza i bagrem nastradao, dosta cvjetnica je nastradalo, tako da ne vidimo sad trenutno neku perspektivu za ovu godinu. Zbog niskih temperatura pčele ne mogu izaći i pokupiti nektar. Prema prognozama moraće mirovati do 15. aprila, do kada su najavljene niske temperature vazduha. Pčele jednostavno ne mogu izići iz košnica da pokupe taj nektar. Bore se s košnicama da ostvare neke mikrouslove koje su potrebni da se leglo održi, da se razvija. One se faktički sad sami sa sobom bore da prežive. Ako se prognoze obistine i niske temperature se zadrže, u pitanje će doći prva paša, bagrem i agacija, pa će u tom slučaju morati čekati jun kada cvjetaju lipa i kestin. Ako se desi da podbace bagrem i agacija, prinos u pčelinjaku mogao bi, prema riječima Tomića, biti manji do 50%. Bagrem da podbaci, agacija da podbaci, to je već 50% gubitaka. Ljudi koji ne sele na kozaru, na lipu i kestin, znači, bit će malte ne 100% gubici, s tim da imamo trenutno još i gubitaka neki ovdje u Savu i društava i svega tu ima sada, uopšte nije dobra situacija. Dodatni problem pčelarima uz Savu stvara i medljika koju su pčele unijele u košnice, zbog čega su tokom prošle zime u pčelinjaku Tomić izgubili više od 30 društava. I pored svih problema spremni su da idu dalje. Mobilni pčelinjak sa 80 košnica spreman je za polazak, čeka se sezona lipe i kestena.
Učenici osnovne muzičke škole Branko Smijenić Gradiška osvojili su 40 nagrada na 7. internacionalnom festivalu muzike Primavera u Bijeljini. U različitim disciplinama osvojili su jednu specijalnu nagradu, 26 prvi, 10 drugih, 3 treće nagrade i 3 pohvale. Direktor muzičke škole iz Gradiške Ivan Ristić naveo je da su veoma ponosni na učenike kojima je takmičenje u Bijeljini bilo novo iskustvo i prilika da se predstave, druže i izgrađuju muzičku karijeru. Učenici muzičke škole Branko Smijenić sutra i prekosutra učestvovaće na republičkom takmičenju muzičkih škola u Banja Luci. Mi imamo, da kažem, predstavnike gotovo u svim disciplinama, znači klavir, gitara, harmonika, violina, solfeđo. Ove godine prvi put učestvuju učenici sa ocenaka klarineta na republičkom takmičenju će učestvovati, zatim učestvovaće hor. Hor je, takmičenje horova biće krajem aprila meseca, znači u dva dela je podeljeno republičko takmičenje. Mislim da ćemo imati oko 50 takmičarskih nastupa, što je stvarno veliki broj, tako reći isto kao i prošle školske godine. I ja se nadam sigurno da ćemo imati i nagrade, možda i pobjednike discipline. Kulturno-umjetničko društvo Mirkovo kolo iz Vrbaške realizovalo je akciju Jedan privatnik, jedan par opančića sa ciljem da svaki igrač ovog društva dobije nove opanke koji su nezamjenjiv dio narodne nošnje. Svih 150 članova Kulturno-umjetničkog društva Mirkovo kolo iz Vrbaške na koncertu planiranom za praznik Duhovi nastupit će u novim nošnjama i novim opančićima. Nabavku opančića koji su im nedostajali i nošnji pomogli su brojni privrednici iz Gradiške, ali i prijatelji društva. Ovo je jedna od najboljih akcija provedena u KUD-u, gdje su bukvalno sve jedan roditelj, sve jedna porodica koja dolazi u naše društvo našla nekog privatnika da kupite jedno opančiće našoj djeci. Cilj nam je bio 30, na kraju smo uspjeli od 172 privatnika da kupimo. Tu nismo privatnici, kada se pročulo za našu akciju putem društvenih mreža, javljali se ljudi i iz inostranstva koji su porijeklom iz Vrbaške, tako da su i oni prilikom dolaska na njihov odmor i sad za Vaskrs koji će doći obećali da će. To je ukupan broj 172 opančića koji imamo na raspolaganju. Član upravnog odbora KUD-a Danijela Rauš brine o nabavci nošnje, šivenju, održavanju. U pripremi su sad i nove nošnje, već smo odradili za najmlađe članove i odradili smo za srednju grupu nošnje gdje smo i vezli, to je već Miroslav i naveo, roditelji su vezli da ne plaćamo, jel? Sad planiramo još izradu haljina, bjeline koja će koristiti za recimo sve koreografije koje ćemo moći da upotrijebimo i naravno za veterane, za stariju, najstariju grupu igrača. Pa izradit ćemo sigurno oko 30 kompleta, računamo, ako ne i više, ali za sad oko 30. Članovi KUD-a Mirkovo kolo imaju sve uslove za rad i mogu nesmetano da planiraju koncerte i putovanja, a prema riječima Lajića u narednom periodu planiraju gostovanja širom Evrope, ali i manifestacije na kojima će biti domaćini. Evo za vikend mi idemo u goste kod našeg prijateljskog društva iz Republike Srbije u grad Ivanjicu, gdje ćemo postati festival veterana. Tu ćemo već preuzeti prvi dio naručenih opančića koji će doći u Vrbašku već za vaskršnji koncert koji planiramo 17. to jest vaskršnji ponedjeljak 17. aprila ovdje kod nas u domu zajedno sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Kulturno-umjetničko društvo već tradicionalno organizuje Tucijadu i vaskršnji koncert. To je koncert gdje izvodimo svu našu djecu da se predstave ono što su radili u prvom polugodištu ove godine. Poslije toga, poslije vaskršnjeg koncerta, mi spremamo se za putovanje u Italiju, gdje najmlađi članovi našeg društva idu u obilazak Riminija i San Marina. Pored toga ćemo obići još Trst i Bolonju. U povratku iz Italije onda nas očekuju pripreme za naš festival ovdje, to je Duhovske dane koje smo spomenuli, to je 5. juna. Poslije Duhovskih dana, ove godine smo se priključili da budemo suorganizatori CIOF-u, to je međunarodna organizacija koja je podržana od UNESCO-a i ove godine u goste nam trebaju doći gosti iz Južne Amerike, to su Meksiko i Čile, pored njih trebali bi u Vrbaškoj da nastupe igrači iz Bugarske i Grčke.
To je na programu 27. juna, već 28. sutradan planirano je da prvi ansambl otputuje u Sarim Sakli na Međunarodni festival u Tursku. Kada se vratim iz Turske, mala pauza i onda prestaje još jedan ljetni festival, to je također za najmlađe članove koji će otići u Budvu na 5 dana na festival folklora. U Kudu Mirkovo kolo djeluju 4 folklorne sekcije, ženska pjevačka grupa i orkestar. Pred kraj hronike, vremenska prognoza. Sutra će u Gradišci biti umjereno oblačno vrijeme sa sunčanim periodima, uveče vedro. Jutarnja temperatura iznosit će oko 4, najviša dnevna do 10 stepeni Celzijusovih. Bilo bi to sve u ovom izdanju Gradiške hronike. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji.